U istorijskoj godini novopazarskog sporta beležimo dakle i povratak sandžačkih igara. Čuli ste već, sve je spremno za ovu značajnu sportsku manifestaciju koja počinje u četvrtak 30. augusta. A sa nama u studiju večeras legenda sandžačkih igara, višestruki učesnik u različitim sportskim disciplinama, aktuelni trener odbojkaškog kluba Novi Pazar i koordinator mlađih kategorija Jakub Zatrić. Gospodine Zatriću, dobroveče, dobrodošli u Dnevnik. Dobroveče, hvala vam. Zbog čega je važan povratak sandžačkih igara, po vašem mišljenju? Pa, da ne ulazimo sada mnogo u istorijat sandžačkih igara, one su nekada 54. godine krenule kao sandžačke igre sa tromeđe Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Prve su krenule u Prijepolju, dugo su tako do kraja 60. godina pod tim nazivom se odvijale, tako da u jednom momentu 70. je došlo do promjene u međurepubličke omladinske sportske igre i mi smo do 91. godine pod tim nazivom MOSI igre učestvovali, zadnje su bile u Foči 91. Posle toga je usledila jedna velika pauza od 10 godina zbog nemilih događaja na našim prostorima. 2001. opet inicijativa krenula u dogovoru s Prijepoljem. Novi Pazar je pokrenuo ponovo sandžačke igre pod tim nazivom, sandžačke sportske igre. Tako smo još jedno 5-6 godina se takmičili pod tim nazivom. Međutim, iz nekog opet razloga krenuli su sa MOS igrama. Međutim, više nisu to bile međurepubličke omladinske sportske igre, već su bile međuopštinske igre. Praktično napravljanje panda, mi bi zbog nekog mira u kući onda smo pristali da budu samo te i evo 2018. godina, svake godine mi skupljamo naše ekipe i idemo na te MOSI igre. Međutim, ja to mogu da kažem slobodno zato što ja učestvujem i sada na tim igrama kao trener i još puno mojih kolega iz drugih sportova. Ja lično u moje ime govorim sada. Ja ne vidim nikakvu svrhu odigravanja tih u čisto sportskom smislu. Jer takmičiti se pod uslovima od pre 50 godina, znači kolektivno spavanje, nedovoljan broj toaleta, tuševa, ishrana, sve to doprinosi da dolazak preterano stari sportista. Nekada je to bilo mnogo poželjno i dobro, pre 50 godina. Mi smo se tu kalili, to je bio prozor u svet za nas, tu smo naučili da se bavimo sportom, u Pazaru nije bilo i tako dalje. Ipak pauza 11 godina. Jeste. Ja lično ne vidim svrhu. Zato smo mi odlučili da, što bi rekli, obučemo novo ruho tom sportskom događaju. Iz te neke uspomene i nostalgije dajemo ime sandžačke sportske igre, ali prioritet će biti, bit će u suštini dva prioriteta. Prvi je da budu izrazito dobri uslovi. Zna se, zabavljanje sportom, kvalitetnim sportom, a Pazar to zaslužuje, znate zbog čega to kažem, koliko sad superligaških klubova, šta ta deca treba da vide, šta da dožive. Mi smo odlučili da ti uslovi budu na najvećem mogućem nivou. I šta očekujete? Znači, hotelski smeštaj i sve to i izuzetno dobre ekipe. One se zovu sandžačke igre, međutim, nismo ih preodredili samo za gradove Sandžaka, bit će otvorene igre, može dođe tu i Kraljevo i Beograd i bilo ko, da se organizuju izuzetno kvalitetni turniri koji će na najvećem stručnom nivou da budu ocenjeni kao uspešni i da naše ekipe vide koristi od toga. Sad je era, termin odigravanja prijateljskih utakmica i turnira. Šta očekujete konkretno za odbojkaše? A konkretno za odbojkaše očekujem... Tu je 6 ekipa, Novi Pazar, Prijepolje, Rožaje, Kraljevo, Novi Pazar, 2, Tutin. To su dve grupe. Očekujem da mi igramo finale sa Kraljevom. To je jedan jak superligaški klub. Igra će se u subotu kvalifikacione borbe. U nedelju u Pendiku će biti za treće mesto i finale za prvo mesto. Očekujem da osvojimo zlatnu medalju. Puno uspeha i neka se srećemo. Hvala što ste izdvojili vreme za Dnevnik. Hvala vama što ste pozvali.